Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli na stadion Tušanj, utakmicom 15 kola BH Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine, utakmicom fudbalskog kluba Tuzla City i gostujuće ekipe fudbalskog kluba Mladost Doboj Kakanj. U pratnji seniorske ekipa fudbalskog kluba Tuzla City i Mladosti nalaze se nogometaši mlađih pionira našeg kluba, dječaci rođeni 2007. i 2008. godine. Takmiče se u kvalitetnoj ligi nogometnog saveza Tuzlanskog kantona, koju čini 14 klubova sa prostora kantona. U dosad odigranih 10 prvenstvenih utakmica naši mlađi pioniri ostvarili su 10 pobjeda, osvojili 30 bodova, uz broj razliku 69 postignuti i samo 4 primjera pogotka. Kapiten ekipe Bešić Mahir u 10 odigranih utakmica postigao je 19 pogodaka, drugi strijelec je Tupajić Hamza sa 11 postignutih i treći na listi je Đukanović Petar sa 8 postignutih pogodaka. Čestitamo našim budućim zvijezdama i želim im mnogo više poslije sreće u budućnosti. Na današnju utakmicu u sastavu Mladosti počet će sljedeći 28 Velić Emil na golu, 2 Hadić Nedim, 4 Velić Kenan, 6 Korić Kenan, 7 Franio Mateas Oluburi Ajodulva, 9 Atajić Bahrudin, 11 Asić Šerif, 14 Smailagić Semir, 78 Begić Amar, 98 Bajić Branko, 99 Isaković Aladin. Na klupi Mladosti 13 Bukić Semir, 8 Vazda Anes, 10 Siroš Amer, 21 Biber Edin, 22 Mušlija Mustafa, 24 Vehab Anes, 77 Crnčki Mario Daniel. Kapiten ekipe igra sa brojem 99 Isaković Alarin. Ekipa Tuzla City, broj 27 Fejzić Nevres, 7 Crpić Nermin, 10 Husinović Said, 15 Kulinić Jovo, 17 Ramić Isad, 23 Trzić Borislav, 24 Hadžanović Adis, 30 Nukić Ajdin, 51 Ubi Parip Vojo, 55 Sesar Ivan, 77 Zlatković Nemanja. Na klupi Tuzla City broj 13 Muminović Azir, 9 Beganović Dženis, 11 Šarčević Budimir, 20 Stjepanović Nemanja, 22 Burić Samir, 25 Hasanbegović Eldin, i 99 Mešinović Belmin. Kapitel ekipe igra sa brojem 15 Vojić Jovo. Današnju utakmicu sude glavni sudija Paradžik Goran Ljubuški, prvi pomoćni Macić Amer Mostar, drugi pomoćni Perić Marko Mostar, delegat utakmice Grbić Željko Banja Luka, posmatra suđenja Prolić Salem Sarajevo i četvrti sudija Jelić Frano Široki Brijeg. Thank you.
Kragujevaca. Vote! Bravo, bravo!
Thank you.
Oh,
Ma
Dobro,
djete dalo u trku, dobro bi odmah, evo je, nije živo. Samo da je Bože, vrstavo, vrate djete, djete već trku ili Let's take
izmjena u ekipi. Mladosti igru napušta igrač sa brojem 14 Svajlagić. Semir u igru ulazi igrač sa brojem 10 Giroš Amer. Thank you.
Oh,
Rezultati na ostalim utakmicama, Bele Sloboda 1-1, Zvijezda Žinski 1-0. Thank you.
Thank you.
žuti? Ko je dobio žuti? Ramo, ovo je se dobio. Žuti karton igraču to za City sa vreme 17, Ramić Mirca. Thank you.
protiv na ekipi kluba City, igru napusti igrač sa brojem 10 Husinović Said, u igru ušao igrač sa brojem 9 Beganović Denis. Thank you.
Oh,
Thank you.
Nemoj malo nešto da kupim, bravo.
Hajde sad. Uđi dvoje. Uđi dvoje. Izmjena u ekipi Tuzla City, igru napušta igrač sa brojem 17, Rami Klisar, koji mu ulazi igrač sa brojem 20, Stepanović Milinović. Thank you.
minuta sudijskog vremena. Oh.